Lokalna akcijska grupa Središnje Istre, osim grada Pazin, obuhvaća prostor još 7 općina. Za svakog su stanovnika u njihovom sjedištu u bivšoj pazinskoj vojarni vrata otvorena. Vi nam ispričate vašu razvojnu ideju ili vaš razvojni projekat koji imate, a mi dalje taj projekat ili ideju razvijamo na način da tražimo potencijalne izvore financiranja. Tu vašu ideju, ajmo uvjetno reći, preoblikujemo da ona bude srodna raspisanim natječajima i da ona bude kompetentna izvorima financiranja koji su trenutno dostupni. Na taj način u ovoj godini iz IPARD programa iskorišteno gotovo 400.000 kuna. U 2014. prijavili smo 6 projekata, od toga su 2 odobrena već, a 4 je prošlo, znači, tu prvu stepenicu, administrativnu provjeru. Očekujemo da ćemo u prvoj polovici 2015. godine imati sve projekte odobrene. Najbitnija će biti aktivnost da ponovno prođemo na natječaju Ministarstva poljoprivrede, da se ponovno akreditiramo kao LAG i da sve te naše planove i aktivnosti koje smo si zamislili možemo i ostvariti, jer bez ponovne akreditacije takvi planovi ne bi bili moguće ostvariti. Jer kroz mjere ruralnog razvoja koje treba usvojiti Europska komisija, LAG dobiva vrlo značajnu ulogu i u financiranju projekata, jer će on biti svojevrsna agencija za područje Središnje Istre koja će imati na raspolaganju određeni iznos sredstava. Razvijanje stručnog studija agroturizma, promoviranje obrtničkih zanimanja ili model za pružanje socijalnih usluga samo su neki od njih.